Po šesti put u Užičkoj muzičkoj školi Vojislav Lale Stefanović održano na republičkom nivou takmičenje gudača učenika muzičkih škola iz cele Srbije, ove godine bila je jedna od manifestacija u kalendaru Ere kulture. Šesto takmičenje gudače privuku publiku, znači odnosno i đake iz drugih škola, pa tako da smo imali goste iz Čačka, iz Kragujevca, iz Beograda. Celo takmičenje je prošlo u jednom kulturnom tonu uz mnogo dobre i kvalitetne muzike i uz dobro izvođenje tih istih đaka. Prvo utici su sjajni, organizacija je bila maksimalna, a što se tiče rezultata, ima dosta laureata, ima dosta prvih nagrada, drugih. Mislim da su zadovoljni kako komisija, tako i deca. I ostvarenim rezultatima i organizacijom ovogodišnjeg takmičenja gudača zadovoljni su kako profesori Užičke muzičke škole kao domaćina, tako i sami učenici. Za većinu prvaka u ovoj školi bio je ovo i prvi scenski nastup. Zadovoljna sam rezultatima sa takmičenja. Danas ću svirati Allegretto i vrlo sam srećna što sam osvojila prvu nagradu. Zadovoljna sam kakvi rezultati su bili posle takmičenja i što sam dobila prvu nagradu i baš nekako bilo je lepo. Bilo je to lepo iskustvo i jako sam se lepo provela. Osvirala sam ono što sam i trebala. Imala sam zadovoljna rezultatima takmičenja svih takmičara. Ja mislim da smo baš lepo svirali svi. Došla mi dosta dece sa strane. I mislim da je bila lepa atmosfera i bilo je baš lepo i baš smo zadovoljni svi. Mnogo sam zadovoljan kod i mog i svakoga ko svira violinu i ostale instrumente, baš lepo svako svira. Po tradiciji, nakon završenog takmičenja, u školi Vojislav Lale Stefanović organizuje se i svečano proglašenje pobednika i nagrađenih u svim kategorijama, a užička publika ponovo je bila u prilici da čuje najbolje i pobedničke kompozicije. Takmičenje je stvarno proteklo besprekorno i što se tiče i same organizacije, i što se tiče samih izvođača. Zaista visok nivo spremnosti su pokazali svi kandidati. Imali smo kandidate iz Beograda, Paraćina, Kraljeva, Kragujevca, Niša, tako da zaista je takmičenje, sad možemo da se pohvalimo, na veoma, veoma jakom i zavidnom nivou. Za učenike koji već pohađaju muzičku školu Vojislav Lale Stefanović u toku je sezona takmičenja, za buduće polaznike u ovoj školi u maju mesecu organizuju se prijemni ispiti. Da, spremamo se za naredna takmičenja, ovo je sutra već Sremska Mitrovica, tako da ovo je sezona zapravo takmičenja. Budućim naraštajima, pa iskreno da dođu da nam se pridruže ovde, zato što je muzika nešto zaista najlepše i nešto što svi treba da osete, znači pogotovo u ovakvoj jednoj muzičkoj školi koja zaista ima predivne nastavnike i veoma stručne nastavnike, tako da izvolite doći, vrata su širom otvorena.